Ovo je novi izum, jeftini prozirni ekran koji radi pomoću nanočestica. Osmislio ga je hrvatski znanstvenik Marin Soljačić sa svojim američkim timom. To je jedna, recimo, plastična prozirna folija koju možete nanijeti na već postojeće staklo i staklo će biti i ostati prozirno. Ovo što vam omogućuje to je da projecirate razne vizualne stvari ili informacije na staklo. Iako slični izumi već postoje, ovaj je daleko ispred njih. U budućnosti bi ljudi možda mogli to kupiti, prilijepiti ih recimo na postojeće prozore i onda projecirati razne informacije. Izum našeg znanstvenika nahvalila i struka. Bolje je po tome što je jeftinije, što se koriste jednostavni elementi za izvedbu tog displeja i svaka prozirna površina, bilo da se radi o nekom prozoru ili bilo koje staklenoj površini, može postati onda uređaj za prikazivanje slike. Zahvaljujući ovom izumu, u budućnosti bi se na stanici kao što je ova mogle nalaziti sve potrebne informacije i to u digitalnom obliku. Koliko nam kasni vlak, tramvaj, autobus, kakvo je stanje u prometu, sve bi mogli doznati na licu mjesta. Moglo bi koštati svega nekoliko desetaka dolara kad bi bilo u masovnoj proizvodnji. Neće nam trebati ni uređaj za navigaciju, nego ćemo sve vidjeti na vjetrobranskom staklu. Vidi se ono što se nalazi iza njega i boje, oštrina objekata koji se nalaze iza tog transparentnog uređaja za prikazivanje slike su vjerne, točne. To je jedan veliki napredak. Granica za primjenu ovog izuma gotovo nema, ali ćemo na njegovo korištenje još pričekati.